I za kraj još jedna sportska priča. Nikola Kirevski, golman četveroligaša Jadrana iz Tučepa, nakon dugih 1395 minuta ipak je primio gol ovoga vikenda i to na utakmici protiv Mladosti u Proložcu. Prije toga je s više od 15 utakmica bez primljenoga gola postao hrvatski rekorder. Momčad je u prvih pet kola prvenstva imala isto toliko poraza uz 11 primljenih golova. Nakon toga je krenio pobjednički niz bez primljenog pogotka koji je trajao od 4. listopada 2015. Bez ikakve dvojbe da dođe i ovakav Hajduk u četvrtu, ovu našu prvu županijsku ligu, imao bi vjerojatno svih 14 pobjeda, ali sigurno bi primio poneki zgode i takt. Van der Sar je na vratima Manchester Uniteda uspio sačuvati mrežu 1300 minuta. Nikola Kirevski nadmašio je njegov rekord. Bilo je par stativa, prečki, bilo je dosta tu i sreće, treba za postići ovakav rezultat, ali sve u svemu drago mi je da ovako ispalo. Imao je veliku potporu suigrača. Atmosfera u ekipi je stvarno dobra i mogu bi stvarno pohvaliti sve momke, prvog do zadnjeg, za ovaj, opet ću reći, vrlo velik uspjeh, bar tako mislim, bez obzira na rang natjecanja. Pola godine bez primljenog pogotka, veliki je uspjeh za Nikolu, ali i klub iz Tučepa koji nastupa u četvrtoj ligi.